U Striži postoje tri povrtarska udruženja sa uglavnom istim prioritetima, navodnjavanje i osiguranje useva. O udruženjima povrtara u Paraćinskoj opštini Marina Vasić iz štaba za praćenje radova u poljoprivredi kaže. Što se tiče povrtarskih udruženja, na konkursu ove godine uglavnom su njihova interesovanja bila za sisteme za navodnjavanje i osiguranje useva. S obzirom da znamo da je suša već višegodišnji problem na našem području, a takođe i poslednje dve godine smo imali grad na ovom području, tako da su se povrtari, njihova interesovanja su bila usmerena u tom pravcu. Što se tiče povrtarskih udruženja, svi su dobili novčana sredstva pod istim uslovima, znači 40% su dobili sredstava od lokalne samouprave i 60% su bili u obavezi da obezbede sopstvena sredstva, a takođe od lokalne samouprave su dobili i prvu ratu za osiguranje useva. Udruženje Povrtar iz Striže dobilo je deo sredstava za nabavku sistema za navodnjavanje kap po kap, za koji kažu da je mnogo efikasniji od prskalica koje su ranije koristili, a koje su i dalje u upotrebi na mnogim parcelama. Navodnjavali smo veštačnom kišom, rasprskivačima, međutim tad mora da se bira vreme kad se poleva, rano ujutru ili kasno uveče, dok sad može da se zaleva i bilo koji deo dana ili noći. Neuporedivo je sa onim što smo radili do pre neku godinu i sami znate, to je nova tehnologija, prinosi su mnogo veći. Slavomir Jovanović, koji gaji papriku, ima dobro iskustvo sa sistemom za navodnjavanje kap po kap, a loše sa vremenskim uslovima. S obzirom da prošle godine od 2 hektara pod paprikom nisam imao ni za jelo, onda sam ove godine rešio to sigurno. Ove godine imam samo hektar paprike, ali osigurana je. A koliko vama znači sistemi za navodnjavanje? Pa meni je na kapo kapo 8. godina. A ranije sam radio s rasprskivačima na cevi. A lakše je mnogo i efikasnije, manje bolesti, manje sve. Tako, jeste trenutno ulaganje možda veće, ali se u toku godine isplati kroz gorivo i... Po ovogodišnjem konkursu za udruženje Povrtari Striže nabavljeni su i instalirani sistemi za navodnjavanje kap po kap na oko 5 hektara površine, a subvencije za osiguranje vremenskih uslova opredeljene su za 2 hektara zemljišta pod povrtarskim kulturama.